se razriješe i dužnosti. Samo da idu sa mjesta, s te pozicije. Ja bi sve, prije svega, kao borac, pripadnik armije, kao ratni vojni invalid, preporučio da oni što prije otiđu odavde. Vrlo teško pitanje. Vrlo teško pitanje, jer ja ovo sasvim na jedan drugi način gledam ovu situaciju, pa obično imam običaj reći sve što se dešava, čovjek je kriv. O nekoj demokratiji nema riječi. Poručila bi ovo što oni rade, ovo nema nigdje u svijetu. Mladih se ne zapošljavaju, evo moj sestrić pravo završio 2 godine, volontira ništa. I taki je XXXY i tako, eto. Može li ova garnitura pomoći BiH? Ma nema, koja, ova što je trenutno, ma nema teorije. Pa vidite, eno neki dan prikazuju šta ko koga je zaposlio, od žene, djece, šta ona ima, kad ga je intervjusala, da ne imenujem ko. Nemojte, ovo je stvarno katastrofa. Ja kad bi bio vlast, ja bi sad sve političare na minimalni lični dohodak. Jer njihovi rezultati rada ne zaslužuju bolje. Eto, toliko od mene. Hvala, prijatelj.